Evo što vodič kroz galaksiju za autostopere kaže o veličini svemira. Svemir je velik. Zbilja velik. Ne mreš vjerovat koliko je nevjerojatno ogromno velik. Mislim, možda ti se čini kako je daleko skoknut niz ulicu do pekare jednog naročito kišnog jutra, ali to je 0 prema svemiru. Čuj, svemir je toliko. I tako dalje. Vodič je u pravu. Svjetlosti je potrebno 100.000 godina samo da stigne s jednog na drugi kraj naše galaksije i 2 milijuna godina da proputuje do susjedne Andromede. To su gotovo nezamislive udaljenosti. Ipak kad kod kuće ugasimo svjetlo, ono nestaje u tren oka. Naravno, usporimo li snimku, vidimo da tren nije ono što se na prvu čini. I sad se postavlja pitanje, kako uopće mjerimo tolike udaljenosti? Znanost je super, pa postoji više metoda. Ovom prilikom ćemo se koncentrirati na 2 najpoznatije metode. Vrlo velike udaljenosti, poput onih između galaksija, mjerimo pomoću standardnih svijeća. Ne tih svijeća. Standardne svijeće su objekti čiju stvarnu magnitudu, odnosno sjaj, dobro poznajemo. Najpoznatije od standardnih svijeća su eksplozije u dvojnim zvjezdanim sustavima, supernove tipa 1A i pulsirajuće promjenjive zvijezde kefeide. Promatranjem tih objekata u drugim galaksijama opažamo njihovu prividnu magnitudu, a kako nam je stvarna magnituda takvog objekta već poznata, lako dolazimo do razlike između tih dviju magnituda. A pomoću ove praktične formule, ta razlika, poznata kao modul udaljenosti, omogućuje nam izračunavanje udaljenosti objekta u parsekima. Nešto manje udaljenosti, poput onih između zvijezda u susjedstvu, mjerimo metodom paralakse. Ništa ne ugrije srce kao malo dobre trigonometrije. Paralaksom nazivamo prividni pomak nekog objekta u odnosu na pozadinske objekte, uzrokovan promjenom mjesta opažanja. Lako je to demonstrirati ovako u minijaturi, no da bi opazili prividni pomak neke zvijezde u odnosu na pozadinske zvijezde, treba nam puno veći razmak između mjesta opažanja. Srećom, Zemlja sama po sebi već putuje oko Sunca, pa opažanjem ciljane zvijezde u razmaku od pola godine, odnosno na suprotnim krajevima putanje, dobivamo traženi pomak. Jednom kada imamo izmjeren kut pomaka, odnosno paralaktički kut, jednostavnom geometrijom računamo udaljenost zvijezde. D je ono što tražimo, dok je P paralaktički kut. A ovako to izgleda u praksi za susjednu nam zvijezdu Proximu Centaura. I to je to. Odite van mjeriti paralaktičke kutove i baviti se geometrijom. Tome služi odmor. Možda pročitajte vodič kroz galaksiju za autostopere. Samo nemojte zaboraviti svoj ručnik. Ručnik je vjerojatno najkorisnija stvar koju međuzvijezdani stoper može imati. Dijelom zbog svoje velike praktične vrijednosti,